Zaseok Prodanović u mjesnoj zajednici Gornji Klakari kod Broda dobio je novu asfaltiranu dionicu puta u dužini od 700 metara. Mještani ovog zaseoka, kojih ima oko 50, nisu krili zadovoljstvo što su dobili novu modernu saobraćajnicu, a svečanu vrpcu presjekli su načelnik opštine Brod i predsjednik ove mjesne zajednice. Izuzetno smo sretni, nastavljamo projekte koje smo prošle godine započeli asfaltiranjem u centralnom dijelu mjesne zajednice, asfaltiranje školskog igrališta. Veliku zahvalnost dugujemo našem načelniku Ili Jovičiću i nadamo se da ćemo nastaviti saradnju ovako dobro idućih godina. Da se zahvalim našem načelniku i njegovim saradnicima i našem predsjedniku mjesne zajednice Nandinu. I zahvalni smo i to nas je puno obradovalo kad su nam obećali da ćemo dobiti novi put, novi asfalt. Ben, dobro, ja idem sad s biciklom, ne skoče kamenje oko mene više. Sredstva za ovu dionicu puta obezbijedila je Vlada Republike Srpske kroz IFAD projekat, te uz sufinansiranje opštine Brod, rekao je načelnik ove lokalne zajednice Ilija Jovičić. Uz učešće opštine od skoro 70.000 maraka, uspjeli smo napraviti ova dva putni pravac od Naretaka do Lugova i ovaj Sokak Prodanovića. Prvobitno je bilo planirano 500 metara ovog puta, međutim kad smo vidjeli da ostaju nam još 2-3 kuće gore, onda smo se odlučili da i to produžimo, tako da smo malo premašili investiciju na teret budžetskih sredstava. Želim ljudima sreću, zdravlje i da ovaj Sokak, ovaj dio koji je prilično naseljen, živi i da ljudi ovdje ostanu. Prije nekoliko dana u saobraćaj je puštena i dionica puta Gornja Vrela – Donja Vrela, čija je dužina oko 5 km. Iz ove lokalne zajednice istakli su da ne namjeravaju stati, te da nastavljaju sa infrastrukturnim projektima.